pametni sat iz Minita, Smartwatch M35 Elite, nije interesantan samo po zanimljivom pakiranju. Dakle, lijepo je upakiran, djeluje sve kao skupi komad nakita, tu se krije jako puno toga, a sada slijedi otkrivanje u sljedećim sekundama i minutama. Iako se na prvi pogled svi pametni satovi čine sličnima, ova je ipak nešto posebnije. Nije tu stvar samo o nazivu, koji elitistički, dakle, asocira na lijepo odijelo, lijepu košulju, možda kakvu lijepu kravatu, jel? Dakle, bilo bi zgodno sino staviti ovaj tu sat uz ovakvu, jel, jednu leptir mašnu, ali ono što ističe sat je svakako, dakle, jako dobar ekran, jako dobra vidljivost i na vanjskom direktnom suncu, dugotrajno trajanje baterije, ugodna narukvica, odnosno ugodan remen koji inače i promjenjiv, a ukoliko recimo nakon nekog vremena poželite promijeniti ovaj tu crni remen, možete otići u Minit ili na web shop minit.hr, a tamo ćete pronaći i nekoliko zanimljivih remena. Dakle, evo, mi smo uzeli 4 u bijeloj, crvenoj, plavoj i crnoj boji, uz koje će zasigurno M35 Elite potpuno drugačije izgledati. Dakle, imamo promjenjive remene, imamo naravno i promjenjive satove, odnosno izglede sata. Dakle, odemo tu, jel, da držimo malo ekran, nešto duže i nakon toga možemo imati drugačiji potpuno izgled sata, što će automatski proširiti i funkcionalnosti. Dakle, možemo vidjeti daleko više informacija na satu, koliko se nam recimo otkucaje srca, jel, koliko je sati, koji je datum, koliko smo prešli koraka u nekom danu. Dakle, jako puno toga je moguće provjeriti putem već početnog ekrana. A ono što je zgodno, nakon što se ovaj tu pametni sat upari s pametnim telefonom, dakle, moguće je i vidjeti tko nas zove. Dakle, na satu će se prikazati informacija da nas netko zove, a vidjet ćemo sve također i notifikacije, dakle sve poruke, ukoliko nam je, dakle, evo vidimo sa Facebooka, mailovi dolaze, Messenger, dakle jako puno toga je moguće upariti. Znači SMS-ove, Viber, Whatsapp, što god se želi, prikazovat će se na ekranu, znači ne moramo vaditi telefon ukoliko smo u nekom sastanku, jer diskretno možemo pogledati na ekran sata. Ekran inače dijagonale 1,3 inča uz 240 x 240 piksela, sučelje je jako lijepo, organizirano, dakle ovako ulazimo u glavni meni i tu se, dakle, nalazi sve ono što od funkcionalnosti nudi M35 Elite. Dakle, možemo, jel, vidjeti otkucaje srca, još jednim dodirom ćemo pokrenuti, dakle, non stop cijelo vrijeme se, dakle, prate otkucaji srca u pozadini, vidimo koliko nam je bio najveći i najniži broj otkucaja. Što još možemo vidjeti, dakle, imamo tu različite vježbe, jel, dakle, evo vidimo, jel, hodanje, trčanje, bajkanje, dakle vožnja, penjanje, joga, nekakve vježbe, košarka, nogomet, ping pong, badminton, dakle jako puno toga. I sad imamo tu inače i sleep, dakle možemo provjeriti i kako nam je bilo po noći spavanje. Ujutro ćemo na ekranu sata vidjeti informacije koliko smo dugo spavali, koliko smo čvrsto spavali, koliko nam je bio lagan san,
a daleko više informacija inače pruža sama mobilna aplikacija na pametnom telefonu, dakle Glory Fit. Ona omogućuje puno više toga. Ovo je ta aplikacija, dakle Glory Fit. U njoj možemo vidjeti različite informacije, hodanja nekakva, znači koliko smo koji dan hodali, dakle na ovaj način vidimo sva naša kretanja, brojeve, dole statistiku možemo vidjeti, koliko kalorija, kolike smo udaljenosti prešli, dakle sve po danu, tjednu, mjesecu. Sad ćemo tu vidjeti i prema mjesecu, koliko smo prelazili, dakle jako puno različitih informacija. Pa onda možemo vidjeti za otkucaje srca, znači vidimo sada ovdje recimo koliko nam je bilo danas, pa ćemo pogledati dan prije, lijepo se to ispisuje, evo vidimo znači tijekom vremena, znači možemo pratiti otkucaje srca, lijepo to i grafički se prikazano, dole imamo nekakvo detaljnije tumačenje svih tih rezultata. Imamo spavanje, znači kad smo koliko spavali, dakle tu se može vidjeti isto to. Imamo li još to tu, dakle to su te osnovne informacije, pa onda možemo otići u sportove, pa pogledati dakle šta smo imali od aktivnosti kroz sport, dakle imamo tu, evo danas smo recimo prešli 0,3 km tek smo počeli, dakle tek smo krenuli. Tako da i toga tu ima, a ovdje sad dolazimo do dijela gdje se podešavaju nekakve stvari, znači moramo biti spojeni na internet, pa ćemo se sada spojiti na internet i vidjeti još neke funkcionalnosti. Pogledamo dakle sada do data centru, znači ovo su sve različiti ekrani koji se mogu inače koristiti, pregledavati, dakle moguće tu napraviti i vlastiti nekakve custom, znači ovdje ćemo sad otvoriti ovo tu i možemo birati dakle nekakve različitosti boja, evo vidimo fonta, podešavati, čak između ostaloga i otići u galeriju pa recimo povući nekakvu fotografiju, dakle evo možemo otići ovdje i recimo stavit ćemo ovu tu fotografiju, na primjer, za sat i ta će se fotografija pojaviti dakle na početnom ekranu sata. Tu imamo, vidimo heart rate, znači isto tako otkucaj srca, call reminder, dakle možemo čak i odbiti telefonski poziv putem sata, ne možemo se javiti, samo odbiti telefonski poziv, SMS, application reminder, dakle nekakve različite, vidimo tu što smo sve uključili, što nismo uključili, kakve poruke da nam dolaze. Možemo tu imati i podsjetnik na ustajanje, dakle da se što češće na neki način krećemo. Sad ćemo pogledati još tu, moguće dodati alarm na sam sat. Mi smo uključili da se sat aktivira kretanjem ruke, nemojte smetati, znači i zaista tu ima jako puno različitih postavki, možemo definirati i nekakvo vrijeme koliko će ekran na satu svijetliti, dakle 5, 10, 15 sekundi, Dakle, jako puno je moguće postaviti nekakvih informacija na sam ekran i prilikom povezivanja sve se to tu može gledati kroz dakle aplikaciju Glory Fit. Evo ga, sad smo dobili dakle tu 3 nove poruke, jer mi njih naravno možemo kasnije i pogledati. O čemu se sve radi, dakle jako zgodno. Ajmo pogledati još što se skriva ovdje u samom sučelju, dakle možemo upravljati glazbom tu preko ekrana sata, možemo nadzirati vremensku prognozu. Evo vidimo sad znači, da je u Zagrebu upravo oblačno, 8 je stupnjeva vani, različite informacije, štopericu, dakle puno toga, a potezanjem ovak s desna na lijevo tu možemo vidjeti dakle različite informacije koje smo upravo napravili hodanjem, otkucaj srca, spavanje, vremensku prognozu i to bi bilo ukratko to. Povlačimo odozgor,
dolazimo do brzog menija u kojem možemo napraviti nekakve jednostavne postavke u tom trenutku, uključiti nešto, isključiti i tako dalje, ili doći direktno do menija. A ovdje imamo QR kod putem kojeg se inače skida sama mobilna aplikacija. Dakle, inače aplikacija se tu može preuzeti, odnosno instalirati ukoliko se pametni telefon usmjeri u smjeru ovog QR koda. Sama aplikacija znači, može instalirati i na Android i na iOS uređaje, dakle podržani su svi pametni telefoni koje danas imamo na tržištu. Ono što još treba reći, dakle, da je riječ o jako ugodnoj narukvici, odnosno remenu. Sat lijepo izgleda, tu su dolje senzori, tu imamo inače magnetni kontakt, dakle ukoliko trebamo sat napuniti, jednostavno spojimo tu preko magneta, ovaj tu dio. Ovaj tu drugi dio može ići i u računalo USB ili nekakav struni punjač, ili ukoliko imate utičnicu samo sa USB-A kontaktom. I nakon kratkog vremena, jasno, sat se napunio i stavljamo ga natrag na ruku i nakon toga smo danima mirni i ne moramo više razmišljati oko punjenja baterije. Dakle, sat jako lijepo sve nam mjeri što god radimo, lijepo to sve izgleda, a mi sad idemo pratiti dalje naše otkucaje srca i krenuti u šetnju.